U subotu 5. septembra na Sava promenadi u Beogradu od 15 do 23 časa Privredno društvo za razvoj poljoprivrede Zlatiborski ekoagrar d.o. učestvovaće na sajmu tradicionalne hrane i vina. Od 2011. godine opština Čajetina podržava poljoprivredna gazdinstva na svom području i stimuliše ih raznim afirmativnim podsticajima preko Privrednog društva Zlatiborski ekoagrar. Tako će se u glavnom gradu sa teritorije opštine Čajetina predstaviti mlekara Naša Zlatka, poljoprivredno gazdinstvo Irene Mišović Zlatne Rudine, proizvođač suhomesnatih proizvoda Mitar Marić iz Mačkata, poljoprivredno gazdinstvo Radeljić sa tubakovom rakijom od šljive, Pršutana Aćim d.o., poljoprivredno gazdinstvo Svetozar Dablić Alim Potok sa zlatiborskim livatskim medom, kao i Borivoje Šišović, večiti poštovalac i aktivni sakupljač darova njenog veličanstva iz Nedara Zlatiborskih, Zlatiborski pokretni žbun. Na Beogradskoj Sava promenadi će učestvovati i predstaviti najposećeniju srpsku planinu turistička organizacija Zlatibor. Priča o dobrom vinu i tradicionalnim gastronomskim specijalitetima pogodna je prilika da se Zlatibor, planina tradicije izvornih srpskih ukusa, predstavi brojnim posetiocima festivala. Pre svega svojom turističkom ponudom koju su hoteli pripremili za predstojeću sezonu, kao i novim sadržajima. Ovogodišnji Good Food and Wine Festival organizuje udruženje Centar Spektar pod pokroviteljstvom Sekretarijata za privredu grada Beograda i Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija.